Poštovani gledalci, dobroveče. Iz sadržaja novosti izdvajamo. U Republici Srpskoj ne priznaju visokog predstavnika. Zabrana sajmova i stočnih pijaca odnosi se isključivo na prodaju i izlaganje svinja, ističu iz resornog ministarstva. Do kraja jula izborna sjednica Skupštine boračke organizacije Prijedor. Prosječna plata pokriva oko pola sindikalne potrošačke korpe. Sutra prijatno toplo i nestabilno vrijeme. Nakon što je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, jučer još jednom ponovio da Republika Srpska ne priznaje visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini jer ga nije potvrdio Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija, reakcije stižu i iz Prijedora. Šta je poručio gradonačelnik, a šta građani? Pogledajte u prilogu. Kristijan Schmidt nije legalno izabran i ne možemo ga prihvatiti kao visokog predstavnika, istakao je Slobodan Javor, gradonačelnik Prijedora. Samim tim, kaže, ne možemo prihvatiti ni njegove nametnute odluke. Sve dosadašnje odluke gospodina Schmidta su usmjerene upravo kao urušavanju Republike Srpske i sve su one suprotne Dejtonskom mirovnom sporazumu. Ovakve odluke mogu odgovarati samo političkom Sarajevu i nažalost malom broju iz opozicionih redova u Republici Srpskoj. To su male partije i njihovim predsjednicima partija koji očigledno imaju neki drugi interes. Njihov interes nije Republika Srpska, to je svima jasno. I građani Prijedora su stava da Schmidt treba da ode iz Bosne i Hercegovine. Ako ga ne priznaju ovi naši glavni, što bi ga mi priznali? Šta će on? Turista, kako sam ja čuo da je turista. Pretpostavljam da jeste. A sad, otkud mu pravo da određuje kako ćemo mi živjeti, šta ćemo mi raditi? Te visoke predstavnike trebalo jedan put za sva vremena vrata zatvoriti njima. I da se mi sami možemo dogovarati kao ljudi, kao i pregovarati i dogovarati kao što smo se dogovarali i pregovarali. Za dobrobit naše Republike Srpske. Milorad Dodik juče je ponovio da Republika Srpska ne priznaje Kristijana Schmidta jer ga nije potvrdio Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Rekao je i da Srpska ozbiljno razmatra mogućnost da ga tuži u Njemačkoj za lažno predstavljanje. Kaže i da mu je visoka plata jedini motiv za rad u BiH. 24.000 evra plus ne plaća poreze ili kao navodno radi u zoni nesigurnosti. Ima pravo na nekoliko odlazaka u svoju matičnu zemlju kojima se plaćaju, a poreze ne plaćaju u svojoj matičnoj zemlji, tako da je 24.000 evra mjesečno zaista nešto što može da bude motiv da od sebe pravite budalu. Dodik je istakao i da dio međunarodne zajednice ne podržava Dejtonski mirovni sporazum, već da ga revidiraju do te mjere da je on izgubio smisao. Vlada Republike Srpske danas uzgajivačima pšenice isplaćuje 11 milijuna 360 hiljada maraka posticaja ili 500 maraka po hektaru sjetvene površine, što je do sada najveća podrška ovoj proizvodnji, izjavio je tokom posjete Bijeljini ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Savo Minić. Ako uzmemo u obzir i regresirani dizel, znači kompletna podrška pšenici sa današnjim danom je oko 13 miliona koliko je Vlada Republike Srpske sa današnjim danom u cijelosti isplatila. Mi razumijemo složenu situaciju naših poljoprivrednih proizvođača, ali samo moramo dvije stvari da razumijemo. Da li je Vlada Republike Srpske odreagovala na najveći i najbolji mogući način? Da. Da li je to u ovom momentu dovoljno našim poljoprivrednim proizvođačima, imajući u vidu da se radi o berzanskoj robi i da ne možemo uticati na to da najozbiljniji državni i društveni sistemi ne mogu uticati, niti mi možemo slobodno tržište regulisati svojim mjerama, to ćemo se složiti da je jedna složena situacija. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske obavještava farmere da se zabrana organizovanja sajmova i izložbi kao i rada stočnih pijaca na teritoriji cijele Srpske odnosi isključivo na prodaju i izlaganje svinja. Prodaja ili izlaganje svih ostalih životinskih vrsta dozvoljena je na stočnim pijacama, sajmovima ili izložbama, saopšteno je iz resornog ministarstva. Pored ostalih obaveza i planova, ova godina za Prijedorsku boračku organizaciju je i u znaku izbora. U 50 mjesnih boračkih organizacija izbori su završeni, a u planu je da do kraja jula bude zakazana izborna sjednica Skupštine boračke organizacije Prijedor. Predsjednik gradske boračke organizacije Zoran Predojević ističe da ni ovi izbori po mjesnim odborima nisu prošli bez uplitanja politike i dodaje da to nije dovelo u pitanje kvalitet organizacije.
Na izborima je učestvovalo 1412 članova boračke organizacije, nije bilo nikakvih problema, primijetilo se upliv politike što nije dobro, međutim i pored svega toga mi smo uspjeli da završimo izbore u svim mjesnim boračkim organizacijama i vjerujemo da će izborna skupština biti do kraja ovog mjeseca i da ćemo sa tom izbornom skupštinom završiti izbore. U izborima za organe i za funkcionere gradske boračke organizacije neće učestvovati bivši funkcioneri predsjedničke boračke organizacije. Tako smo dogovorili da podmladimo rukovodstvo, nove snage, nove ideje. U prvih šest mjeseci ove godine spomen područje Donja Gradina pohodilo je 32.860 posjetilaca, a najviše njih u aprilu, kada je organizovano više aktivnosti posvećenih Danu sjećanja na žrtve ustaškog zločina genocida u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećem stratištu Donjoj Gradini, kojem je prisustvovalo 30.000 ljudi. Iz javne ustanove spomen područje Donja Gradina u izjavi Srpskoj novinskoj agenciji potvrdili su da je to rekordan broj zabilježenih posjetilaca u jednom danu, te da su tokom ove godine organizovane i redovne školske posjete tokom kojih su kustosi svim učenicima održali istorijski čas. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske i Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida zajedno su raspisali javni poziv koji se odnosi na održivost i zapošljavanje lica iz ove kategorije, te komponente ekonomske podrške. Vrijednost je 697.000 maraka, a poziv je raspisan do 27. jula. Održivo zaposlenost lica sa invaliditetom, ova komponenta se realizuje putem zaposlenih lica sa invaliditetom ili samo zaposlenih koji su više od 3 godine u radnom odnosu, a koji sredstva po programu održivosti nisu do sada koristili. Želim da napomenem da smo ovu komponentu prvi put uveli prošle godine, a u ovoj 2023. godini obezbijedili smo dovoljno sredstava tako da raspisujemo po ovoj komponenti i ove godine javni poziv i za komponentu održivosti izdvajamo 400.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče 297.000 maraka, ta komponenta je na ekonomskoj podršci i ona se realizuje putem Saveza i udruženja republičkih koji imaju status republičke organizacije od javnog interesa. Sindikalna potrošačka korpa za maj 2023. godine iznosi oko 2.500 maraka, a prosječna neto plata od 1.280 maraka pokriva oko pola korpe. Sindikalna potrošačka korpa za maj ove godine iznosi 2.456 maraka i prosječna plata je pokriva sa 52%. U istom mjesecu zabilježen je rast cijena mesa, krompira, luka, masti, a pad cijena brašna, mlijeka, jogurta, ulja i pojedinih vrsta sezonskog povrća. Kako preživjeti sa jednom platom ili penzijom, kako kažu građani, postalo je odavno prava umjetnost. Veliki nesklad, velika razlika. Penzija 500-550 maraka, a potrošač korpa tolika 100 maraka. Kad uđete u prodavnicu, nema izdača s cijene, svaki dan su veće. Kad uzmemo u obzir da 4 puta ide sa poskupljenjem, svi artikli idu, a mi kaskamo 5 ili 10% penziju, dobijemo povišicu. I treba da stignemo i da preživljavamo sa takvim stvarima, pa to je nevjerovatno. Šta je sa hljebom? Zašto hljeb nije pojeftinio? Svi se vadili na neko gorivo i na ulje, kad je bilo, pala je cijena pšenice, pala je cijena kukuruza. Znači, a nama pekarski proizvod rastu. Pa ovo je bukvalno katastrofa. Za ovaj narod ovo je katastrofa sa tako malim platama. Teško i preteško, pogotovo za penzionere, za nas svako stare ljude. To je katastrofa. Prema podacima Saveza sindikata Srpske, najviše se troši za prehranu. Ona je u maju koštala više od 1100 maraka. Sindikalna potrošačka korpa sadrži troškove za prehranu, stanovanje i komunalne usluge, tekuće održavanje domaćinstva, odjeću i obuću, higijenu i njegu zdravlja, prijevoz, obrazovanje i kulturu.
Veliki broj porodica preživljava sa 1000 maraka mjesečno. Zaista penzionerima jako malo ostane iz razloga što će kupiti određenu količinu lijekova i opet to svodimo na po 4-5 maraka dnevno da im ostane u suštini za ono funkcionisanje da imamo 3 obroka. A kada to sad prebacimo evo na jednu četvoročlanu porodicu gdje su možda potrebe drugačije, pa imamo tu i kupovinu garderobe, pa raste jel nogica ili imamo neki veći broj za par mjeseci, pa je tu odlazak u školu ili u vrtić i sva ona davanja. Danas naravno mnogo zavisimo i od toga kako ćemo da dođemo do posla, pa nam treba i to gorivo. Iz Dona navode da situacija postaje teža iz dana u dan. Smatraju da živimo sve nekvalitetnije, jer kupujemo samo ono što moramo i što je najjeftinije. Zaključuju da su nam zato duži redovi u ambulantama i apotekama nego na pijaci. Pred kraj novosti, servisna informacija. Radi redovnog godišnjeg održavanja postrojenja, sutra će u vremenu od 9 do 12 časova bez električne energije ostati dio Rudničke ulice, od toplane do Žitoprometa, Cemex i Konzum. U utorak će, radi radova na dalekovodu, od 9 do 15 časova bez struje ostati naselja Litica, Garevica, Ovanjska, Marini i Gornja Ravska, saopšteno je iz elektrodistribucije Prijedor. Sutra ujutro i prije podne očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme uz sunčane intervale i povremenu kišu, a popodne će biti uslova za pljuskove praćenih grmljavinom. Minimalna temperatura vazduha oko 18 stepeni, a maksimalna dnevna oko 27 stepeni Celzijusovih. Pred kraj novosti podsjećamo na važnije vijesti. U Republici Srpskoj ne priznaju visokog predstavnika. Zabrana sajmova i stočnih pijaca odnosi se isključivo na prodaju i izlaganje svinja, ističu iz resornog ministarstva. Do kraja jula izborna sjednica Skupštine boračke organizacije Prijedor. Prosječna plata pokriva oko pola sindikalne potrošačke korpe. Sutra prijatno toplo i nestabilno vrijeme. Pratili ste novosti televizije Prijedor. Hvala na pažnji i prijatno večer.